Korovi cvetaju od druge polovine maja do novembra. Ovaj period obuhvata cvetanje ambrozije, loboda, kiselice, bokvice i pelena. Kišovito vreme onemogućava širenje i smanjuje koncentraciju polena u vazduhu. Sada smo u periodu već pri kraju monitoringa za ovu godinu i kao i svake godine za sve centre, za sve gradove koji vrše monitoring, ukupno je 26 gradova na teritoriji Republike Srbije. Kod nas monitoring kreće od 1. februara do 31. oktobra. I evo sad smo već pri kraju još dve nedelje i kada se završava polinacija svih korovskih biljaka, pošto je to zadnja grupa biljaka koje pratimo iz grupe korova, a najdominantniji i najagresivniji alergen u ovom periodu jeste polen ambrozije. Ona je i dalje prisutna, ali u jako niskoj koncentraciji, govorimo o koncentraciji od nekih 7 do 10 zrna na nedeljnom nivou, što znači dnevno da je prisutno po 2 do 3 zrna, nekim danom i uopšte ambrozija nije prisutna. Znači to nam upravo i govori da su koncentracije jako nisko, da smo već pri kraju polinacije svih korovskih biljaka i više. Ja sam evo malo pre baš pogledao na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine, u nijednom gradu, više nijednom centru nemamo povećane koncentracije, svuda su one zelene kockice, što znači da su koncentracije niske i tako to očekujemo do kraja oktobra da bude nisko, još manje i onda polinacija više od oktobra pa sve do februara, početkom februara više nemamo prisutnost polena u vazduhu i nemamo više što se tiče tih alergijskih reakcija koje potiču od polena. Ambrozija je jednogodišnja žbunasta biljka koja niču u aprilu, proizvodi polen u velikim količinama. Zrela biljka stvari do 8 miliona polenovih zrna. Zrna su lagana i vetar ih može raznositi do 200 km daleko. U polenu ove biljke pronađena su 52 alergena, od kojih je 6 posebno opasno, objašnjava naš sagovornik.